Zapanjujući video snimak koji je objavljen na društvenim mrežama prikazuje bombarder Su-34 ruskih vazdušno-kosmičkih snaga kako iz izuzetno male visine izbacuje bombe na položaj ukrajinskih snaga negde u zoni specijalne vojne operacije. Bombe koje je bacio Su-34 najverovatnije pripadaju seriji FAB-500Š. Ove nevođene visokoeksplozivne bombe mase 500 kg posebno su dizajnirane za izbacivanje sa malih visina. Dok je FAB-500Š namenjena za izbacivanje sa visine od oko 150 metara, varijanta FAB-500ŠN može se izbacivati sa visine od samo 30 metara. Ove bombe su opremljene padobranima za usporavanje koji se otvaraju odmah nakon izbacivanja, kao i specijalnim upaljačima sa vremenskim odlaganjem detonacije. Te karakteristike omogućavaju avionu koji ih izbacuje da se bezbedno udalji van dometa eksplozije pre nego što dođe do detonacije, što se jasno vidi na snimku. Nakon smelog udara iz vazduha, ukrajinske snage su lansirale ono što izgleda kao protivvazdušna raketa prema Su-34, međutim ruski avion je uspešno izbegao projektil. Su-34 je dizajniran za gađanje visoko branjenih ciljeva na velikim udaljenostima, opremljen je maksimalnim nosivim kapacitetom od 8.500 kg i može nositi različite projektile vazduh-vazduh i vazduh-zemlja. Na 12 potkrilnih nosača. Su-34 ima veliki domet leta do 4000 km i može leteti brzinom do 1900 km na sat. Avion Su-34 se tokom specijalne vojne operacije u Ukrajini pokazao kao izuzetno efikasan, izvodeći udare i po liniji fronta i po dubini teritorije danju i noću, koristeći širok spektar naoružanja od laserski navođenih raketa do klizećih bombi. Trenutno je više od 120 aviona Su-34 u službi ruskih VKS, uključujući skoro 20 najnovijih Su-34M varijanti sa unapređenim radarima, optoelektronskim sistemima i komunikacionom opremom. Ujedinjena aviokorporacija koja proizvodi Su-34 isporučila je poslednju seriju ovih aviona krajem decembra. Nedavno je direktor UAK-a Vadim Badeka izjavio da kompanija radi na povećanju proizvodnje aviona Su-34, Su-35 i Su-57 kako bi se zadovoljile potrebe vojske.